Mi imamo ekstremno niske temperature, znači malte što se tiče januara meseca, ni od 6. januara pa do dana današnjih su ledeni dani, što znači da je temperatura ispod nule, znači ne prelazi nula stepeni, što znači da su jedan period stvarno koji već duže traje. Sistem toplane daljinskog grejanja funkcioniše u punom kapacitetu iz tih razloga, zbog tih baš, kažem, jako niskih temperatura. Inače, on je projektovan do minus 18 stepeni za daljinsko grejanje Subotička toplana. Međutim, zahvaljujući mom kotlu koji je u pogonu od novembra meseca, koji ima već više od dva meseca kako je u pogonu, mi veoma dobro prevazilazimo ove niske temperature, tako da smo stiče rada toplane zadovoljni. Novi kotao od 35 MW koji je završen negde krajem oktobra, on je već u novembru imao hladne probe, a sredinom novembra je već imao, da kažem, tople probe i od tada on je u funkciji rada, znači obavlja svoju funkciju. Pre jedno 10 dana smo imali garancijsko ispitivanje, to je po propisima koje vade, to je institut Finča iz Beograda došao da ispita da li su parametri koje smo mi zadali izvođaču, a to je da njegova snaga bude 35 MW, odnosno da stepen korisnosti bude 97%, i te rezultate će biti, oni su bi pokazali veliko zadovoljstvo kada su bili tu, međutim morali se normalno dokumentovati, da nam pošalju taj dokument, da li je to tako kao što su i nam rekli ovde da su ispunjeni ti svi uslovi, svi parametri. I istina je da ima kvarova, to je neminovno da nema kvarova, međutim, ti kvarovi se veoma brzo i efikasno rešavaju, tako da građani ni jedan dan nisu osetili probleme koje eventualno smo mi imali u proizvodnji. To znači da su svaki dan imali grejanje. Kakva je potrošnja gasa i da li je možemo porediti sa potrošnjom u prošle godine, prošle grejne sezoni? Pa potrošnja gasa je direktno vezana sa temperaturom, spoljnom temperaturom, odnosno sa količinom toplotne energije koje naši korisnici koriste, odnosno potroše. I normalno je da u januaru mesecu imamo povećanu potrošnju gasa u odnosu i na decembar i na januar prethodne godine, jer prosečna temperatura do danas, mislim da je negde ispod minus 3 stepena prosečna temperatura, ako se zna da je decembar bio minus 0,21, ajde da kažem, to znači skoro više od 3 stepena je hladniji u proseku januar nego decembar, i normalno da će biti veća, ali kažem, potrošnja gasa koja direktno zavisi od potrošnje toplotne energije, odnosno od grejanja. Mislim da će biti na 30-40% veća potrošnja gasa, sigurno, u odnosu na januar prošle godine. A da li imate podatak u prosečnim temperaturama u stanovima na različitim lokacijama grada koje su temperature postignute prošle godine i ove godine? Temperature koje su postignute, kad hoćete da izvršite tako poređenje, mislim, malo je to teško izvesti. Zašto? Pa zato što mi jednostavno istu temperaturu vode puštamo u sistem daljinskog grejanja u Subotici. Znači, kroz naš vrelovod koji je, da kažem, glavni, ide ista temperatura. Znači, da temperatura vode koja dolazi do podstanica po bilo koje zgrade u Subotici je ista temperatura. Od podstanice pa dalje, to zavisi od više faktora, da bude toplije pa da ima 23 stepene ili 22, i da li želi da uštedi pa da smanji temperaturu u stanu, to znači zavisi direktno od korisnika daljinskog grejanja, odnosno od korisnika, a zavisi i od, normalno, i od zgrade, odnosno spoljašnjeg omotača, da li je zgrada novijeg datuma, da li je zgrada starijeg datuma. Normalno da u onoj zgradi koja je starije, koja je građena prije 30-40 godina, ćete više potrošiti kilovat časova, više ćete potrošiti, nego u onoj zgradi koja je novije, koja je energijski efikasnija i koja troši mnogo manje kilovat časova po metru kvadratnom
na godišnjem nivou. Mi imamo zgrada koje u Subotici troše po 40-50 kWh po metru kvadratnom, ali isto imamo zgrada koje troše i preko 200 kWh po metru kvadratnom. I normalno da ni računi nisu isti i nisu isti. Inače, što tiče i temperature u stanovima, mi imamo jednokanalne merače unutrašnje temperature, znači na sve reklamacije koje ulože građani, inače ove godine ih nema puno, veoma mali broj reklamacija, mi postavljamo te jednokanalne merače temperature i oni u roku od 24 časa mere temperaturu i pokazuju koliko je bila temperatura uveče u 23, u 2 sata posle ponoći, ujutru u 7 ili preko dana. I ni jedan od postavljenih merača koji smo postavili smo uglavnom, ne uglavnom, nego smo bili u granicama propisanih temperatura što se tiče i dnevnog i noćnog režima rada. Za decembar ćemo navesti primer, pošto je decembar primer decembar 2016. i decembar 2015. godine. Imali smo mnogo hladniji, znači ovaj decembar koji je bio 2016. u odnosu na decembar 2015. a računi u proseku su malte ne isti kao i 2015. zahvaljujući ovom načinu obračuna. Znači negde prosečno za građanstvo za jedan stan, za jedan stan u Subotici je bila prosečan račun iznosi oko 7900. Istina da ima i oni koji plate 12000, ali to ne zavisi od nas, to zavisi od efikasnosti zgrade i od samog korisnika grejanja. Da li on ima volju da radijatorski ventil malo i privrne kad izađe iz stana pa da prištedi ili ga ostavi pa onda troši toplotnu energiju, odnosno kilovat časove koje nažalost moraju da se plate. Znači mi smo za dva, imali smo veću fakturisanu vrednost kilovat časova, u stvari 2 miliona kilovat časova smo imali više u decembru 2016. nego u decembru 2015. A prosek račun, iznos računa je malte ne isti. Reklamacija na račune ove godine, kakva je situacija? Jako mali broj imamo reklamacije. Zato što su računi i istih, prosečno su niži nego 2015. računi za decembar, a znamo da je decembar mnogo hladniji 2016. bio nego 2015. godine.